Autoputevi i ulice u Istanbulu bili su blokirani nakon što je oluja stigla u ovaj grad sa 16 miliona stanovnika koji se prostire na evropskom i na azijskom kontinentu. U nekim oblastima palo je više od 80 cm snega. Svi autoputevi i glavne saobraćajnice ponovo su prohodni. Aerodrom u Istanbulu omogućio je ograničen vazdušni saobraćaj. I Grčka se suočava sa vremenskim neprilikama. U Atini je spasilačke ekipe su izvukle oko 300 vozača zarobljenih na autoputu koji povezuje glavni grad sa Atinskim međunarodnim aerodromom. Svaki vozač koji je bio zarobljen u automobilu dobit će odštetu od 2000 evra. Jake snežne padavine su uglavnom prestale, ali su mnoge ulice u Atini ostale blokirane oborenim drvećem, dok je nekoliko kvartova na severu grada ostalo bez struje.